Sredinom one sedmice, naravno je da će to biti okej. Prođite. Sličite se na mogu sličiti. Moram 5 puta se imao veze. Dobro sreće, ne znam ništa bilo po dnevnika večeras ovome. Prošaraj kako. Hajde se mojim. Hoći, mjesto druge 15 minuta nas peće. Ne, ovdje je Marinko. Ovo Borića. Marinko kad izađe ovako. Zulu nije htio ići. Nemojte se slikati sa otom. Daj, bre! Uzmi ovu zato. Ovo što je Azra i Amir. Nije ratovo, tako je danas uzme. Da. Sad kureš, kada se dahmali. Evo čovjek, Gledaj vas dvojice na terenu. Gospodine Hodžiću, evo u sklopu obilježavanja februarske ofanzive ovdje na Grabežu, reonu Ramine Kolibe, evo da nam kažete nešto i da nas podsjetite ovom prilikom na te slavne dane rata. Ovdje prvo mi ne obilježavamo februarsku ofanzivu, već obilježavamo slamanje februarske ofanzive. To je jedan od najžešćih napada na grad Bihać i upravo ovdje želimo na ovakav način da ukažemo na značaj tih dana otpora boraca 5. korpusa. Ovdje trenutno na ovom terenu ovdje je bio spoj 2. bataljona 501. i 3. bataljona 501. brigade, ovdje 300 metara, to je bio spoj. I da ukažemo da je palo ovo, vidite ovdje, da je pao ovaj vijenac. Grad Bihać bio bi totalno ugrožen i ovo bio glavni napad četničkih snaga 6. februara 1992. godine. Ko je gledao one snimke, mogo je vidjeti kako su oni bili opremljeni. Došlo je do određenog pucanja, određene linije, čak su se oni uklonili prema selu Spahiće, ali odbrana ovog dijela i ovdje je bilo pomjeranja možda 250 metara dole, ali je tamo dio prema Grabežu ostao netaknut i to je spriječilo nad ljudskim snagama ljudi, spriječilo je dalji prodor. Ja sjećam, trebao je i vijenac da padne, poslao sam jednu grupu na čelu, možete Bahu evo pitati, koja je istrčala gore gdje je bio PAM i da vidite kako su oni jednim nadljudskim snagom uspjeli odbiti da ne bi izišli dole prema kasarni u pokoju. Kada pričam o tome, ti dani, koliko je ljudi poginulo ovdje, koliko je izbačeno iz stroja, koliko je ranjeno, ja znam da sam za nepunih 10 dana, faktički bataljon drugi je bio desetkovan,
što poginuli, što ranjeni. Dešavalo se da sam u jednom danu imao u bataljonu oko 65 ranjenih i jedan dan je bilo 17 poginuli. To je nevjerovatne brojke koji nesreća ne može da razumije, ali ipak smo uspjeli i četnik nije uspio u svojoj namjeri. On je pokušavao, znači ta februarska ofanziva je trajala negdje oko 20 dana. Na kraju smo ipak mi uspjeli poslije izvjesnog vremena u jednom kontrnapadu sve i očistiti od basti, ali to je druga priča. Ja. Danas su ovdje bivši pripadnici 2. i 3. bataljona 501. slavne brigade. Tako je, ovdje su pripadnici, ali ovdje bio i spoj. Znači 3. bataljon je držao odavde položaj pa tamo prema Hasnom vrhu, a 2. bataljon odavde pa do kasarne Grabež. Na kojoj smo sada trenutno lokaciji? Nalazimo se na Ravnoj kolubi, tako se zove Ravna koluba. Znači, komanda bataljona je bila ovamo dole u selu, i to je to područje. Koliko je ukupno poginulo ljudi u februarskoj ofanzivi? Imate li podatke? Koliko je poginulo, koliko je povrijeđeno? Sad ja ukupan broj sveukupnih svih jedinica ne znam. Znam da je 2. bataljon, ja znam za 2. bataljon 501. brigade da je bilo 37 poginuli, negdje oko 85 izbačenih stroja ranjenih. Koliko je značaj cijena poginuli, koliko je značaj bio zaustav za ništa problem? Vidite, mi čak ovdje kad je ovo puklo, dijelovi kad su ovdje pukli, bilo je čak prijedloga da se ide na Maskaru. Znate, to je grad, već to je grad. Mi iz 2. bataljona to nismo nikako, ali ni ostali borci iz ostalih jedinica nisu to prihvatili jer su znali da je to gotovo onda. Da je to gotovo i ono što je tad bilo najgore, da mi nismo imali municije. Znači, da nismo imali municije, ja sjećam da su i moji borci, organizovana grupa i ja lično išli od kuće do kuće da iskupljamo metke. I govorili smo ljudima dajte nam samo ono što imate u kućama, mi ćemo odbraniti grad. Znate, strašno je pomisliti da bi se desilo suprotno. Ja mislim da bi od grada Bihaća bila druga Srebrenica. Znači ovdje je bio glavni pravac. Poslije su oni mijenjali pravce, pa su pomoćni pravac je bio na 503. brigadu ovamo, pa su onda mijenjali pravac, pa su išli tamo preko Zavalja, pa htjeli s one strane doći i tako dalje i tako dalje. To je jedna šira priča. I odradu se ovdje, što je prethodni komandant rekao, ovdje se odbranio grad. Ušli smo ovdje, ustržali, komandant uz vododereno ovdje, uzašao i sam tražio pomoć, nije mogu da smo zaustavili ovo. To ne treba zaboraviti, ono je ljudi izginulo. Grad, što je rekao komandant, bio bi kriv, da nisu 2. i 3. bataljon odradili nadljudske napore i zaustavili ofanzivu, pitanje šta je bilo dalje. Ovo je odbrana grada, ovo i vijenac. To ljudi trebaju u gradu znaju. Nemoj nas ovako stara, zgrbite.
A na začelju na začelju kolone bio i naš reporter. Šteta nije stao na minu. Nije vam laka, niti on toliko zamerio majkom, nemoj. Ne, šta ćemo sad? Burazer bio sa mnom, da znaš. Umre Buraz u Ljubljani, Buraz. Sad u Ljubljani. On je slovo vama. Ovom prilikom kao komandant 3. bataljona i pripadnika 5. korpusa tokom rata želim da odam priznanje prije svega onima koji su pokrenuli inicijativu da se stvarno ukaže na značaj i ulogu pripadnika 501. brigade tokom zaustavljanja četničke ofanzive. I kažem, još jednom ja im odajem za to priznanje. Međutim, već komandanta Hodžić Faruka da jednom javnosti prikažemo značaj i ulogu 3. i 2. bataljona. Znate, a vi ste direktni i živi svjedoci učesnici onoga što se ovdje dešavalo. Neprijatelj je imao na liniji odbrane ovom na kojem mi jesmo, a i pripadnicima 5. korpusa ova neprijateljska ofanziva je uspješna, čime je omogućilo reorganizaciju snaga 5. korpusa. Slova za vraćanje naših početnih položaja. Što ćemo kasnije učiniti? Dužnost da kažem, iako je veoma teško to, ovo govorim radi djece u ovoj ofanzivi pretrpio drastične gubitke. Podstavite. Ja sam Vignjević Rade, pripadnik 5. korpusa, 3. bataljon. Rade, kakve su sjećanja na te ratne dane, na slamanje februarske ofanzive? Strahota je bila, ali smo ipak opstali. Tako da... Bilo je puno žrtava, ali se je isplatilo. Isplatilo se i odbranili smo i rastjerali smo i... tako da... Rade, možda ćete malo lično pitati. Vi ste pravoslavac. Jesam. I vi ste se borili u redovima armije 5. odnosno 5. korpusa 501. Da. Kakav je vaš stav bio tada? Samo njega gledaj. Normalan stav jer ja sam građanin Bihaća i stao sam uz svoje građane Bihaća zajedno sa njima u redove korpusa. Tako. Prije svega želim da kažem da je ovo naše okupljanje na inicijativu boraca i komandira 3. i 2. bataljona 501. brigade samoinicijativno, bez ikakvih instrukcija od strane boračkih organizacija, iz razloga jer pripadnici oba dva bataljona su jednostavno osjetili potrebu i smatraju da su jednostavno zapostavljeni u pogledu uloge njihovog značaja u zaustavljanju ofanzive. Konkretno, vi ste čuli od komandanta 2. bataljona šta se dešavalo, međutim, ja mogu slobodno reći da su pravac, odnosno rejon odbrane 2. i 3. bataljona jedno od značajnijih strateških pravaca gdje je trebalo kvalitetno organizovati odbranu, zaustaviti neprijatelja u daljem napredovanju, jer lično smatram, a svima je to bilo ovdje jasno, da u slučaju pada Vijenca, ove naše kote 356 na kojoj se nalazimo, jer je ona odbrane 2. bataljona da bi nama predstavila samo jedna ulična borba i gerilski rat, borba za kuću i za svaku ulicu. Međutim, mogu slobodno reći da je svijest i značaj odbrane ovog rejona i inače kompletno za dalji tok i ishod rata bio prisutan
kod svakog pripadnika ovdje, bez obzira na gubitke što je naš bataljon, govorimo o 3. bataljonu, imao 1/3 ljudstva izbačeno iz stroja. Ovdje se radi o nadljudskim naporima koje su svaki borac i komandir uložili. Ovdje se više nije pitalo da li je neko logističar, vezista ili je komandant. Svi smo bili u istoj funkciji organizacije odbrane i zaustavljanju neprijateljske ofanzive. Ovo mi je jedinstvena prilika još jednom da odam priznanje Udruženju branioca Hasim Vrh koji svake godine obilježavaju ovaj značajan datum. I istovremeno da pripadnicima Patriotske lige čestitam 10. februar 1991. godine kada je osnovana Patriotska liga. To je preteća, a istovremeno neizmjerna uloga i napor, odricanje svakog člana njenog u formiranju formacija od rezervnog sastava policije, teritorijalne odbrane, Unsko-sanske operativne grupe, općenito armije BiH koja je uspješno odbranila Bosnu i Hercegovinu. Još jednom odajem priznanje svim građanima Unsko-sanskog kantona, a prije svega svim formacijama 5. korpusa koji su pokazali zajedništvo u najtežim trenucima, a to je ovaj februar 1994. godine kada smo zajedničkim aktivnostima zaustavili neprijateljsko napredovanje, stvorili preduslove i kasnije vratili se na polazne položaje, pa čak i dalje, što je dovelo u krajnjem do oslobađanju većeg dijela Unsko-sanskog kantona. Hvala. Istorija se piše, međutim, evo po terenu, po pojedincama vidimo da to nije dovoljno, da to nije ili je šturo ili nije dobro objašnjeno. Kako je vaše mišljenje? Evo imam par knjiga koje se izdaju. Ma nemam protiv, niti mogu utjecati, niti želim utjecati na istoriju, svako piše na svoj način. Istorija je ovo, istina je samo jedna, a o toj istini mogu pričati samo oni koji su ovdje lično prisutni i koliko je strateški značaj ovog vijenca, Pokojske Gmajne, Cerika, Spašća, Glavice, reona odbrane 2. bataljona, ne umanjujući, jer ja uvijek kažem bitni su bokovi. 502. brigada je veoma kvalitetno, uspješno i u početnom napadu držala svoju zonu odgovornosti, što je nama bilo preduslov da i mi možemo kvalitetnije organizovati odbranu, iako smo potisnuti sa početnih položaja. Međutim, istoriju uz dužno uvažavanje onih direktnih učesnika koji pišu stvarnu istinu mogu znati najbolje ovi dečki koji su tu. I borci, i oni je mogu ispričati. Ovom prilikom još jednom pozdravljam sve naše porodice poginulih boraca, ratne vojne invalide, građane Unsko-sanskog kantona i neka shvate samo da je ovo istina. Da nije bilo ovih momaka, pitanje gdje bi bili i mi. Hvala vam lijepo. Organizator ovog današnjeg okupljanja, odnosno ove posjete, su pripadnici bataljona 2. i 3. bataljona, je li tako? Upravo tako, inicijatori okupljanja su tu, obišli smo reon odbrane 2. bataljona, ovo je sad 3. bataljona. Nadam se da će ovo u jednu tradiciju proizvesti se i da ćemo u dogledno vrijeme nekim načinom obilježiti ova mjesta gdje su pali najbolji sinovi 5. korpusa i armije BiH. U ovoj ofanzivi pretrpio drastične